Jedna od najiskusnijih u našem timu, pa sad ne znam kako da ti pomognem sa ovim petardama, Brankica Mihajlović. On je prvi put ovdje, jel' tako? Nije prvi put. Malo čas sam baš brojala, mislim da je 6 i Bogu hvala da je tako i nadam se da će biti još prilika da se ovdje družimo. Zaista najljepši mogući osjećaj je biti ovdje i slaviti titulu sa svojim narodom. Mislim da ova reprezentacija donosi mnogo, ove djevojke, ovi ljudi donose mnogo sreće Srbiji i verovatno mnogim ljudima širom svijeta. Sad će to već biti 8 godina sa titulom, 4 prethodne, 4 naredne. Je li bilo teže ona prva ili ova? Pa znate kako, ovo iskreno, prva je uvijek najteža i najslađa, ali svakako ovo što smo ponovili, ne pamtim da je to neko uradio i ogroman rezultat, zaista mislim da će trebati neko vreme da prođe da bi shvatili koliko je zaista ovo veliko i bitno. Hvala najlepše, uživajte. Hvala.